Tekst sporazuma o partnerskoj saradnji na unapređenju privrede između vlade Tuzlanskog kantona i kantonalne privredne komore Tuzla prihvaćen je od strane vlade. Zajednički sporazum, prema riječima direktora kantonalne privredne komore Nedreta Kikanovića, govori o saradnji kojom će se preciznije i detaljnije privreda Tuzlanskog kantona staviti u fokus zajedničkog rada vlade i kantonalne privredne komore. Nedret Kikanović, direktor privredne komore Tuzlanskog kantona. Taj partnerski odnos smo regulisali, znači, tako što smo formirali jedno tijelo koje se zove koordinacioni odbor, koji će znači koordinirati u zajedničkim aktivnostima i kandidirati zajedničke projekte koje ćemo raditi privreda Tuzlanskog kantona i vlada Tuzlanskog kantona, i mislim da će takav način saradnje dati bolje uslove i kvalitetnije mogućnosti za rad privrede Tuzlanskog kantona. Koordinacioni odbor brojiće 6 predstavnika, 3 od strane vlade Tuzlanskog kantona i 3 od strane privredne komore. Za narednu godinu bit će kandidovani projekti zajednički finansirani, koji će biti predmet rasprave koordinacionog odbora, a sve u cilju poboljšanja rada i uslova privrede na našem kantonu. Ovaj sporazum je upravo u tom smjeru i napravljen, znači mi ćemo direktno sada prisustvovati sjednicama vlade kada se raspravlja o temama privrede, učestvovati u kreiranju i nacrtima i i javnim raspravama vezano za zakone i ove akte koji se donose na nivou kantona. Ovaj sporazum, prema mišljenju direktora Kikanovića, sigurno će dati jedan dobar podstrek za dalje unapređenje rada privrede Tuzlanskog kantona, posebno u pripremi zakonodavstva, mjera i mehanizama privrednog sistema i mjera ekonomske politike, stvaranja povoljnog poslovnog okruženja i ostalih aktivnosti koje su od interesa za unapređenje privrede.